Ruska vojska uspela je da probije odbranu oružanih snaga Ukrajine zapadno od Ugljedara, najutvrđenije tačke u južnom delu Donjeckog fronta. Ukrajinski vojni analitičari upozoravaju na opasnost po ukrajinsku vojsku u slučaju brzog proboja ruskih jedinica na ovom pravcu. Ako Ugljedar padne ili bude opkoljen, Rusima je otvoren pravac ka Kurahovu i južno ka Zaporožju. Posljednjih dana situacija se znatno pogoršala zbog odbijanja rotacije komande 72. brigade, navodi ukrajinski kanal Deep State. Ovo je primoralo vojno rukovodstvo da uvede pomoćne rezerve i snaga koje nisu mogle da se izbore sa naletom neprijatelja. Jurišni bataljon koji se nalazio u ovom delu ratišta bio je zbog toga prinuđen da proširi liniju odbrane. Oružane snage Rusije sada se probijaju severno od sela Prečistovka, zapadno od Ugljedara, kreću se i istočno prema Ugljedaru i severno prema Bogojavljenki, kako bi presekli jedini veći put prema gradu. Ovdje su ruske jedinice zauzele teritoriju na području širine do 6 km i dubine do 3 km. Ruske trupe su se tokom vikenda učvrstile u nizu šumskih pojaseva severno od reke Kašlagač, od Prečistovke do Ugljedara, osvojivši područje fronta širine 5,7 km i dubine oko 2,7 km. Ruski vojni izvori navode da je ovom munjevitom akcijom srušena odbrana oružanih snaga Ukrajine kod Ugljedara. Jučerašnji proboj između Prečistovke i Pavlovke preko reke Kašlagač i ulazak na desni bok Ugljedarske grupe doveo je do toga da su neke ukrajinske jedinice napustile svoje položaje i pobegle. To je primoralo komandu 72. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine da prebaci deo svojih snaga iz Ugljedara da zatvori rupu u odbrani. To je omogućilo Rusima da napadnu sa jugoistoka i probiju u rejon vikend naselja na periferiji Ugljedara. Na snimku objavljenom na Telegram kanalima vidi se proboj ruskih snaga zapadno od Ugljedara, a borbe se već vode na manje od kilometra od puta za Bogojavljenje kojim se snabdeva Ugljedar. Presecanjem ovog puta ukrajinskim snagama u Ugljedaru ostaće samo seoski putevi. Također, ruske jedinice su severno od Ugljedara u oblasti rudnika Južno-Dombaska broj 3 počele da izbacuju Ukrajinci iz njihovih utvrđenih položaja. Tako je za samo dva dana stvoren poluprsten oko grada, a izveštači sa terena govore da se borbe intenziviraju. Postoji mogućnost da ukrajinska komanda, zbog opasnosti od potpunog opkoljavanja Ugljedara, donese odluku da povuče svoje jedinice iz ovog područja.